14 preškolaca iz matičnog vrtića u Čajetini i izdvojenih odeljenja iz Zlatibora, Šljivovice, Krive Reke, Mačkata, Rožanstva, Sirogojna danas su se takmičili u recitovanju za učešće na republičkom takmičenju u Arilju. Mi smo se trudili da ih pripremimo za ovo, da ih oslobodimo straha i da im objasnimo da je važno učestovati, da ne budu razočarani oni koji ne budu prošli, jer je nam striktno ograničeno na 3 deteta. Mi interno smo slušali decu i mi stručni saradnici vaspitači, to će biti veoma težak zadatak, oni svi tih 14 koji su odabrani, svi su odlično spremili, deca odlično recituju. Tročlani žiri u kojem su bile nastavnice srpskog jezika iz osnovne škole Dimitrije Tucović, Jagoda Jeremić i Marija Vulović i Ljiljana Rakić iz biblioteke Ljubiša Rađenić, pratio je i ocenjivao male recitatore koji već u preškolskom uzrastu uče negovanje lepe reči i kulturu govora. Pesme su bile raznovrsne i u skladu sa dečijim uzrastom, a uz pomoć roditelja i vaspitača deca su se pokazala na visini zadatka. Najbolji među najboljima bili su Lena Jovanović iz vrtića Maslačak iz Krive Reke. Druga je bila Zona Stojanović iz Pčelice iz Mačkata. A treći je bio Nikola Grbić iz vrtića Radost iz Čajetine. A kad smo poslali od naše reči, vidjeti htjeli šta to znači. On je izgovno i poplašen, a ja radi mnogo jači. Tri mala recitatora će 19. aprila u Arilju predstavljati na ponos i diku opštinu Čajetina na manifestaciji Stih po stih prijateljstvo.